Puls Shopping Park je prvi retail park u Pirotu. Počeo je sa radom sredinom septembra prošle godine. Prodajni prostor je na oko 8000 kvadratnih metara, a za posetioce je obezbeđeno oko 100 parking mesta. Puls Shopping Centar raznovrsnom ponudom 18 poznatih svetskih i domaćih brendova posetiocima pruža poseban doživljaj prilikom kupovine na jednom mestu. Investitor Boban Mijalković zadovoljan je radom centra u proteklom periodu. Pa ovo je jedna vrsta kondominijuma, znači da kažem ajde sve u jednom. Mislim da je ovo jedan viši nivo i stanovanja i svega ostalog što pruža ovaj prostor. Tek onda kada sve to bude završeno, kada svi ovi prostori budu otvoreni i zaživeli, onda će se tačno videti kakva je blagodet ovog kompleksa koji, da kažem, ima smisla u ovom delu grada. Mi imamo neke komparativne prednosti u odnosu na one velike molove, pošto se sve odigrava na otvorenom, tako da ovi parkovi i ovakvi parkovi za sada nemaju problema kada je u pitanju korona. Kompleks Zapadni Kej u Pirotu nalazi se u neposrednoj blizini šoping centra. Osim stambenog prostora, izgrađen je i poslovni u jednoj od zgrada. Do kraja realizacije projekta, odnosno izgradnje svih zgrada u kompleksu, biće uloženo oko 7 miliona evra. Na ovoj lokaciji sagrađene su 4 zgrade sa 12.000 metara kvadratnih stambenog prostora i sa oko 220 stambenih jedinica. Vrlo brzo useljujemo ovu treću zgradu, ajde mi zovemo treća zgrada, vrlo brzo, znak narednih možda meseci po dva dana ćemo nju useliti. Intenzitet ove poslednje zgrade je na zavidnom nivou, bit će i ona do kraja godine gotova, tako da nadam se da ćemo do kraja godine zaokružiti ovu celinu i Pirotu podariti jedan ovako, ajde da kažem, vrlo urban i lep kompleks. Mijalković kaže da se već javljaju novi zakupci i partneri koji bi poslovali u Puls Shopping centru. Proširenja neće biti do kraja ove, ali je planirano narednih godina. Mijalković ističe dobru saradnju sa lokalnom samoupravom Pirota, koja podržava sve investicije koje vode ka razvoju grada.